IPA projekat prekogranične saradnje, čija je osnovna tema praćenje suša i plavljanja unutrašnjim vodama na prostoru Vojvodine i Mađarske, koji će biti ostvaren u saradnji 5 projektnih partnera, počeo je sa realizacijom u oktobru mesecu prošle godine. Dakle, tema našeg projekta Water at Risk je unapređenje monitoringa suše i suvišnih unutrašnjih voda na prekograničnoj teritoriji Vojvodine i južnog dela Mađarske. Projekat se ostvaruje u saradnji 5 projektnih partnera, vodeći partner je Univerzitet u Segedinu, a partneri iz Srbije su Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Novom Sadu i Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Novom Sadu, kao i javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine i vodoprivredno preduzeće Južna Tisa iz Mađarske je 5. partner. U okviru ovog projekta biće vršeno stalno osmatranje teritorije Vojvodine najsavremenijim sredstvima i metodama u cilju dolaženja do što boljih rezultata u istraživanju. Naš projekat pre svega ima za cilj da unapredi metode osmatranja ovih pojava primjenom najsavremenijih sredstava daljinske detekcije satelitskog osmatranja, upotrebe bespilotnih letelica i geografskih informacionih sistema. Ovaj projekat jako je važan i za Srbiju i za Mađarsku, jer kako je istaknuto, može dati smernice kako se boriti protiv nepovoljnih vremenskih prilika. Ovakvi projekti koji razmatraju zapravo ovakvu problematiku su važni jer mogu dati smernice kako se boriti protiv ekstrema kakvi su poplave od suvišnih unutrašnjih voda i suše. Dakle, ovo je žitnica, Panonski basen, žitnica Evrope. Poljoprivredni proizvođači imaju veliki problem u borbi sa kako deficitom, tako i suficitom vode i baš zbog toga su ovakvi projekti razvojnog karaktera potpuno aplikativni i primjenjivi, dakle i važni. Istraživanje u okviru projekta će trajati 2 godine, a njegovi rezultati će biti ponuđeni svim zainteresovanim stranama, pre svega poljoprivrednim proizvođačima, ali i organizacijama i institucijama koje se bave monitoringom suše i plavljenja unutrašnjim vodama.